Në plazhin Mojitu mbajten lojrat e treta pa kufi për fëmijë. Edhe pse mëngjesi filloi me rreshje shiu, çka zbehu pak pjesëmarrjen e fëmijëve, aktiviteti gjithsesi ishte tet i suksesshëm, grumbulloi shumë fëmijë të cilët fal organizatorëve u kënaqën me atë çfarë ato doin më së shumti e padyshim është lojrat, ku më shumë mbi organizimin përfaqësuesja ndërmarrjes Stefandro, që është edhe organizatore, deklaron. U organizaciji ovog današnje manifestacije, inače pod imenom Dječje igre bez granica, glavni organizator je firma Stefandro, čiji sam ja vlasnik, znači ovo je već treća godina da organizujemo. Ove godine, nažalost, djeca zbog lošeg vremena koje je bilo jutros, nije ih došlo u broju koliko smo očekivali, ali ih je došlo dosta. Tu su sa nama zabavljači Kreativni pogon iz Novog Sada. Oni će danas biti ceo dan, dok god budu djeca raspoložena da se igraju. Znači, mi se stvarno trudimo, inače na našoj plaži imamo mnogo dječjih i raznih događaja, zabavnih događaja, zabavnog karaktera, ali nažalost, meni je jako žao što nemamo odziv od građana. Nemamo, znači, mi se trudimo, danas djeca imaju sve besplatno, znači i osveženje, i slatkiše, i učešće u igrama, znači sve je besplatno i jako mi je žao zašto se nisu odazvali u većem broju. Aktivitetet të ngjashme priten edhe në të ardhmen në plazhin Mojito, ku përsëri kreativiteti nuk do mungoj, tashmë edhe për moshat e rritura. Mi imaćemo u septembru mjesecu, planiram neki kamp Zanimljiva geografija, gdje će djeca, odnosno osnovci, moći na engleskom jeziku da slušaju od svojih vršnjaka zanimljive detalje iz svojih zemalja. Znači, imaću iz 10 evropskih zemalja goste koji će predstaviti svoju zemlju na neki zanimljiv način. Jeste na Mojitu, a isto tako od 25. 26. i 27. jula, kao i prošle godine, imat ćemo dane salse i kube na plaži za malo stariju populaciju. Në lojrat pa kufiu bashkan gjiten edhe fëmijët e qendrës artistike, bashkë me profesoreshat dhe prindër të cilët morën pjesë bashkë me fëmijët në lojra dhe shijuan tërditën programin të jetarktues. Spremni, mosimo, mosimo! Vidi Grković, aha, nema mesta više. Zategni. Rekla da da... Ne, ne, izdegli ćete nam kolapak. Pa neću. Krenuli smo, pustili smo neku žestoku muziku. To sad ide, to nenormalno. Pa nemojte stajati, pustite ljudi. Tako. Sad smirate, malo nasad. I neviđeno.